Podržavam inicijativu Srpskog nacionalnog savjeta za raspisivanje referenduma o poništenju nezavisnosti monstrum države Kosovo od strane crnogorske vlasti, ocijenio je pjesnik i član Upravnog odbora Udruženja književnika Crne Gore Veselin Rakčević. Sam čin priznavanja ove nesuvisle tvorevine od strane crnogorske vlasti predstavlja najveću sramotu u istoriji Crne Gore, navodi Rakčević. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić u autorskom tekstu za Beogradski kurir piše da napori u vezi s Kosovom izgledaju kao Sizifov posao, ali da se ne smije odustati. Svi mi koji smo na vlasti, ali i oni koji su sad opozicija, imamo odgovornost, napisao je Dačić i dodao da su međutim i Tadić i Đilas i Jeremić izgleda zaboravili šta ta riječ znači. Za razliku od njih, čini mi se da je sadašnja vlast s Aleksandrom Vučićem na čelu spremna da se uhvati u koštac sa svim teškim odlukama, istakao je Dačić. Povodom izjave kosovskog premijera Ramuša Haradinaja da će rat sa Srbijom zvanično biti prekinut kada dvije strane priznaju jedna drugu, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić je istakao da je ratna retorika nešto što bi moralo da bude predmet oštre reakcije svih onih u međunarodnoj zajednici kojima je stalo do stabilnosti i mirne budućnosti. Kosovski premijer Ramuš Haradinaj se tokom obilježavanja 140. godišnjice Prizrenske lige sukobio na govornici sa starijom ženom koju je htio da skloni s bine. Haradinaj je ženu prekinuo tokom obraćanja, uhvatio je čvrsto za zglob lijeve ruke i pokušao da je skloni s govornice. Haradinaj je uhvatio za rame, ali ni tada nije uspio da je izgura, pa je pozvao u pomoć obezbjeđenje koje je ženu odvelo sa bine, vidi se na video snimku. Odluka američkog predsjednika Donalda Trumpa da povuče podršku zajedničkom saopštenju sa samita lidera grupe 7 industrijski najrazvijenijih zemalja pomalo je deprimirajuća, ocijenila je njemačka kancelarka Angela Merkel. Teško je i ovog puta i razočaravajuće, ali to nije kraj za G7, rekla je kancelarka Merkel u intervju za njemačku televiziju ARD. Lider Sjeverne Koreje Kim Jong-un pozvao je predsjednika Sjedinjenih Država Donalda Trumpa da u julu posjeti Pjongjang i tamo se održi drugi sastanak na najvišem nivou, saopštio je južnokorejski list, pozivajući se na neimenovane izvore. Poziv se nalazi u pismu koji je Trumpu predao predsjednik Centralnog komiteta Radničke partije još 1. juna. Kim Jong-un je naveo da su obje strane izrazila spremnost da nastave kontakte na najvišem nivou. Vrijeme u Crnoj Gori, pretežno sunčano i toplo, uz umjeren razvoj oblačnosti. U popodnevnim satima u kontinentalnim predjelima i u planinskom zaleđu Jadrana ponegdje uslovi za kratkotrajnu nestabilnost. Vjetar slab do umjeren promjenljiv, najviša dnevna temperatura od 24 do 35 stepeni. U Podgorici pretežno sunčano i toplo, uz umjeren razvoj dnevne oblačnosti i malu mogućnost za poslijepodnevnu nestabilnost. Vjetar slab do umjeren promjenljiv, najviša dnevna temperatura oko 34 stepena.